Ćao, četvrtak je 2. mart, a evo što ima. Danas sjednica vijeća ministara kao i sjednica Doma naroda državnog parlamenta. Umeđu vremenu smo i bliže od kriću k porijekla koronavirusa. One, one, two, two, three, three, danas nema ni Aide ni Lejle, tako da istrpite me par minuta. Ja sam Una Čilić, sporo pričam, ali ćete me zato bolje razumjeti. Pa da počnem. Evo ovo su neke od aktuelnosti u Bosni i Hercegovini danas. Pošto je konstituisana sjednica Doma naroda državnog parlamenta, danas će biti konstituisana radna tijela tog doma, a to su tri komisije. Ustavopravna, zatim ona za financije i budžet, te za vanjsku i trgovinsku politiku, carine, saobraćaj i komunikacije. Biće još nekih imenovanja, da vas sad ne smaram s tim. Ovo je dovoljno da znamo za sada. Uglavnom, ostanite u slobodnoevropa.org. Tokom dana donosimo sve najvažnije vijesti, među kojima i onu sa sjednice vijeća ministara koja će biti održana danas i ima oko 44 tačke. Neki od tačaka su razvoj za projekat unaprijeđenja kvalitete zraka, kao i prijedlog odluke da se usvoje minimalni standardi za kvalitetniju podršku žrtvama trgovine ljudima, posebno djeci. A evo i nove vijesti o porijeklu koronavirusa koji nam je život okrenuo na glavačke i ubio skoro 7 miliona ljudi. Možda smo korak bliže ka otkriću njegovog porijekla nakon što je direktor FBI Christopher Wray rekao da vjeruje kako je taj virus najvjerovatnije potekao iz kineske laboratorije koju kontroliše država. A onda je stigla reakcija iz Kine, čija je glasnogovornica ministarstva vanjskih poslova Mao Ning rekla. Kina se čvrsto protivi bilo kakvom obliku političke manipulacije po pitanju praćenja porijekla. Na temelju slabe evidencije prevara i obmana američke obavještajne zajednice, zaključci koje donose nemaju nikakvu vjerodostojnost. Stalna nagađanja američke strane o curenjima iz laboratorija neće diskreditovati Kinu, već će samo dodatno umanjiti njihovo njihov značaj. Druge američke vladine agencije imale su drugačije zaključke, poput recimo toga da je virus prešao sa životinja na ljude i na kraju o čitanju. Danas jedna humanitarna organizacija u Velikoj Britaniji obilježava Svjetski dan knjige. Da vas ne zbunim, pravi Svjetski dan knjige je 23. aprila, a ova organizacija zapravo danas promoviše čitanje radi zadovoljstva. Kažu da je čitanje zbog zadovoljstva jedan od najvećih indikatora budućeg uspjeha djeteta, zapravo mnogo veći od obrazovanja roditelja ili od prihoda. Navode kako samo 10 minuta čitanja na dan može uticati na uspjeh djece. A kad smo već kod knjiga, preporuke su uvijek dobrodošle. Pa sam tako strela i svog kolegu Miloša Teodorovića za kojeg znam da čita svaki dan i zamolila ga da mladima preporuči neku knjigu. Ja se sad ne bi fokusirao na ovu grupu, da kažem, do 10 godina, nego na nešto zreliji i skorio pad pred A i to su dece jeli. E sad, za taj a, formativni period mi se čini da je bitno da čitaju nešto što je zabavno, a istovremeno edukativno. I kada ste me pitale šta bi to moglo biti, odmah mi na pamet pao Sofijin svet Justeina Gordera. To je ta knjiga koja i uči, a i zabavlja, i atraktivna je, i zanimljiva je i sve. I evo priznaću da sam je ponovo pročitao pre neke dve godine. Uvek dobro dođe. Da su recimo Aida i Leila ovdje, pitala bi i njih, ali ništa od toga. A sjećam se da je Leila u jednom od svojih podcasta Zip govorila da joj je sve jedno, ili knjiga ili Kindle, a tad je razgovarala i sa piscem Damirom Karakašem. I na pitanje šta se događa sa društvima koja ne grade kulturu čitanja knjiga, Karakaš je rekao. Živimo u vremenu kada nikad nije bila potrebna mentalna higijena u obliku knjiga filmova, kazališta, dobre glazbe. Osim toga, društvo koje nema kulture osuđeno je na propast. Pa je jadno i tužno gledati sve te novine, portale koji imaju rubrike novac, vjera, a nemaju rubriku kulture. Posebno u svemu važna knjiga, ona je baza, od nje sve počinje i kad nestane knjige, nestaće i svijeta. Nažalost, oko sebe sve više vidim ljude kojima se očima vidi svaka nepročitana knjiga. I evo, ostavljam vas u ovom danu sa ovom porukom i preporukom, pa možda ostavite i mobitel na 10 minuta i uzmete neku knjigu. To bi bilo to za danas u šta ima. Dođite nam opet sutra na isto mjesto, sa vama će biti Aida i Leila. Ili jedna od njih dvije, ne znam, još uvijek se najavljaju. Ćao!